Na snimku s drona, objavljenom na internetu, navodno su zabeleženi udari britanskim krstarećim raketama Storm Shadow na komandni kompleks unutar Rusije. Mediji izveštavaju da su rakete Storm Shadow prvi put lansirane na mete unutar Ruske Federacije. Portparol premijera Kira Starmera odbio je da komentariše ove tvrdnje, ističući da njegova služba ne daje izjave o operativnim pitanjima i medijskim izveštajima ovog tipa. Ipak, list Guardian tvrdi da su rakete zaista korišćene. U međuvremenu, Bloomberg je u svom izveštaju u sredu, pozivajući se na neimenovanog zapadnog zvaničnika, također potvrdio upotrebu Storm Shadowa. Na platformi Telegram pojavile su se nepotvrđene fotografije koje navodno prikazuju fragmente raketa na teritoriji Kurske oblasti. Velika Britanija je ranije saopštila da Ukrajina može koristiti rakete Storm Shadow isključivo unutar svojih granica. Međutim, vlada predsjednika Volodimira Zelenskog mjesecima je tražila dozvolu za upotrebu ovog naoružanja za napade na mete unutar Rusije. Pre nekoliko mjeseci pojavile su se informacije da je Britanija dala zeleno svjetlo za upotrebu Storm Shadowa na ruskom tlu, ali te tvrdnje nikada nisu zvanično potvrđene. Ukoliko se ove informacije potvrde, ovo bi bio prvi slučaj upotrebe raketa Storm Shadow na teritoriji Rusije, što bi moglo izazvati novi talas tenzija u odnosima između Moskve i Londona.